3000 ljudi, ne samo iz Novog Pazara, već iz čitavog Sandžaka i dijaspore na tribini za pomirenje Muamera Zukorlića, koje, kako kaže, trebaju Bošnjaci na ovom prostoru. Trenutno poručuje, lista nema konkurenta i nudi promjene i veliku šansu ne samo za Bošnjake. Ulaskom u parlament Srbije, ta institucija, poručuje, više nikad neće biti kakva je bila. Srbija i parlament će imati nekoga ko će biti korektiv rada parlamenta države Srbije. Nekoga koga neće moći niko da kupi i uplaši. Nekoga ko neće imati strah i tremu. Ni od kamera, ni od predsjedavajućih, ni od 250 poslanika. I nekoga ko neće mijenjati ni sadržaj priče, ni akcenat zato što govori u parlamentu Srbije. Borić se naglašava vratiti etiku u politiku. Poruka pomirenja neće, kaže, dozvoliti da izgovori ružne riječi, osim da iznosi činjenice, pogotovo koje potvrđuju usku vezu vlasti i kriminala. Ja hoću, evo, da se pomiri narod, da se pomire partije, da se pomire Bošnjaci i Srbi, da se pomire Srbi i Hrvati, Srbi i Albanci. Ali nikad nije bilo da se pomire kriminalci i sudije. To su jedino pomireni kroz korupciju. E ja tu vrstu pomirenja stvarno ne mogu. I s druge strane, ako oni misle da ja zbog pomirenja sad ne smijem njih da kritikujem, e pa očito nisu razumjeli definiciju pomirenja. Zukorlić ističe da daje sve od sebe i ne kalkulira, podsjeća, odložio je Ahmediju jer igra, kaže, čisto i istinito. Čovjek je veća svetinja od Ahmedije i ne može gledati da neko više od 20 godina uporno ruši dostojanstvo. Ja vjerujem da je naša pobjeda ključni način da se postigne pomirenje. Jer tada onda neće imati ko da se svađa. Zašto? Mi ćemo biti na vlasti, imat ćemo poluge moći. Mi te poluge moći nećemo zloupotrebljavati, oni neće biti na vlasti, bit će manje od makova zrna i neće imati ko da se svađa. To vam je šifra mira u Sandžaku. Borić se kaže da svi na ovom prostoru imaju jednake šanse. Dan izbora je, poručuje, prilika da građani promijene stanje i okrenu se svjetlijoj budućnosti.